أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na prošloj hudbi sam govorio u vezi ugovora na Hudejbiji i s povezanošću sa Hazreti Omerom radijallahu anhu. Također u hadisima nalazimo kada je pleme Benu Bekr prekršilo ugovor i napali su Benu Huza i Benu Huza je bilo pleme pod ugovorom sa muslimanima i Kurejšije su tad pomogli ovo pleme sa oružjem i tako su prekršili ugovor koji su potpisali na Hudejbiji. I onda Ebu Sufjan je došao u Medinu da bi ponovo potpisao ugovor koji je bio potpisan na Hudejbiji. Ebu Sufjan je došao i razgovarao sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ništa govorio. Onda je pitao Ebu Bekra da razgovara sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Bekr mu je rekao da to neće da uradi. Ebu Sufjan je onda otišao do Hazreti Omera radijallahu anhu i pitao ga isto. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: ti želiš da ja govorim poslaniku sallallahu alejhi ve sellem tvoje ove zahtjeve. Rekao je: tako mi Boga, da samo imam jednu slamku, koristio bi je da se borim protiv tebe. Dr. Ali bin Salabi dok je pisao u vezi pobjede ili osvajanja Mekke, piše: kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao do nekog mjesta, Ebu Sufjan je tad bio zabrinut za sebe i Hazreti Abbas, amidža od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je rekao: traži zaštitu od poslanika. Hazreti Abbas radijallahu anhu kaže: rekao sam Ebu Sufjanu, ti si vrlo sretan jer si u skupu gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prisutan. Ebu Sufjan mi je tad rekao: neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe, šta ja mogu sad učiniti da budem zaštićen? Rekao sam mu: tako mi Allaha, ako te oni uhvate, zasigurno će te kao ubiti, ali pođi za mnom i ja ću te odvesti kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onda ću ja tražiti od njega da te zaštiti. Hazreti Abbas radijallahu anhu dalje prenosi, kaže: krenuo sam sa Ebu Sufjanom i kad sam god prolazio kraj kampova gdje su muslimani bili, pitali su me ko je ta osoba. Pošto je bila noć i oni imali su zapaljene vatre i vidjeli su da sam ja jahao na konju poslanika sallallahu alejhi ve sellem i odmah bi govorili da je ovo poslanikov amidža.
I sve se tako nastavilo dok nisam došao do mjesta gdje je Hazreti Omer bin Hatab bio, radijallahu anhu, i onda je prišao mom konju i pitao je ko je ovo. Kada je ugledao Ebu Sufjana, rekao je ovo je Ebu Sufjan, Allahov neprijatelj. Sva hvala pripada Allahu koji nam je podario pobjedu nad vama. Hazreti Abbas radijallahu anhu je povukao Ebu Sufjana sa sobom i došao je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Omer radijallahu anhu je došao također za njima i rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, daj mi dozvolu da mu odrubim glavu. Onda je Hazreti Abbas radijallahu anhu rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, ja sam mu dao zaštitu. I onda je Hazreti Omer radijallahu anhu bio kao uporan u svom traženju. Ja sam mu rekao: o Omere, sačekaj. Tako mi Allaha, ako je on bio iz plemena Benu Adi, ti ne bi govorio tako. Ali ti znaš da on pripada Benu Abdimanaf. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao: o Abase, sačekaj. Tako mi Allaha, bio sam presretan kad si primio islam. Ne bi bio toliko sretan da je moj otac Hatab primio islam. I znao sam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio sretniji tvojim primanjem islama nego da je to Hatab uradio. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Abase, odvedi Ebu Sufjana i dođi ujutro s njim. Ebu Bekr bin Abdirahman prenosi: u mjesecu Šabanu u 7. hidžretskoj poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Hazreti Omera radijallahu anhu sa 30 ljudi na ekspediciju u mjesto gdje se nalazilo Havaz pleme. U turbi. Turba je 3 dana udaljena od Mekke i tu je bilo Benu Havazn pleme. A kada govorimo dan ili 2 putovanja, to se smatra na putovanje, na primjer u to vrijeme sa kamilama ili na konju. Burejda al-Aslami prenosi: kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao na ratište na Hajberu, dao je zastavu Hazreti Omeru radijallahu anhu. U historiji se spominje da prvi put kad je velika zastava bila korištena je bilo na Hajberu. Prije toga su koristili male zastave i Burejda bin Aslami prenosi: kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao na ratište u Hajberu i dao je zastavu Hazreti Omeru radijallahu anhu. Postoje dalji detalji u vezi ovoga u knjigama historije. Zastava se zvali su je Ukab i napravljena je od crnog platna od Hazreti Ajše radijallahu anha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad također imao bijelu zastavu koju je dao Hazreti Aliju radijallahu anhu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao jednu zastavu Huda bin Munziru, a još jednu Hazreti Sadu bin Ubada. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao na Hajber, imao je jaku glavobolju i nije mogao da izlazi napolje. Tada je prvo dao svoju zastavu Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu, a onda je dao tu istu zastavu Hazreti Omeru radijallahu anhu. Tada je počela žestoka borba, ali muslimani nisu mogli da probiju neprijateljske otpore. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: sutra ću dati zastavu onome preko kojeg će uzvišeni Allah nam podariti pobjedu. I sljedeći dan tu zastavu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao Hazreti Aliju radijallahu anhu. I zaista preko njega uzvišeni Allah je podario pobjedu muslimanima. Ibn Isak prenosi: pitao sam Ibn Šehab Zuhri
zbog čega je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao voćnjake hurmi na Hajberu Jevrejima. On mu je rekao kada su muslimani pobijedili na Hajberu, sve je pripalo muslimanima kao ratni plijen. Petina toga je pripadala poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i on je to dao svojim ashabima. I kada su Jevreji izlazili iz te svoje tvrđave, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je pozvao i rekao: ako želite, možete da zadržite ovo svoje bogatstvo, misleći na te voćnjake hurmi, ali morate tu da obrađujete i da dijelite plodove sa muslimanima. I ako vi želite da ostanete ovdje, ja ću vam to dozvoliti gdje god Allah bude to naredio. I tako su Jevreji prihvatili ovu ponudu i nastavili su da rade na tim usjevima. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi slao Abdullaha bin Ravaha da dijeli te plodove na kraju. I on bi to uradio na vrlo ispravan, ravnopravan način. I on nije samo dobre plodove ostavljao za muslimane, već bi to radio ravnopravno. Poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu je nastavio da radi isto sa tim Jevrejima kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio. Na početku njegovog hilafeta Hazreti Omer radijallahu anhu je također nastavio isto, ali onda kada je čuo riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem prije njegove smrti, da je rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, dvije religije ne mogu opstati u Arabiji. Onda je to Hazreti Omer radijallahu anhu istražio i kada je vidio da je to istina, onda je napisao pismo tim Jevrejima. Napisao im je da Allah dželešanuhu je naredio da trebate biti istjerani, i saznao sam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da dvije religije neće moći da opstanu u Arabiji. I onda je rekao, oni Jevreji koji su imali ugovor s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem trebaju da dođu tako da im se to isplati, a oni koji nisu imali ugovor trebaju da se spreme za odlazak. U stvari, drugim riječima, ako je koji imao ugovor s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, da im je on rekao da mogu da ostanu tu, oni mogu da ostanu, a oni ostali koji nisu imali ugovor s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem trebali su da se spreme i da napuste zemlju. Hazreti Abdullah bin Omer prenosi, kaže, otišao sam sa Zubeir bin Alamam i Mikdad bin Asvad radijallahu anhu da vidim našu imovinu na Hajberu. Kad smo stigli, rasporedili smo se svi na svoju stranu da odemo da vidimo naše imanje. Navečer sam bio napadnut i laktovi su mi bili iščašeni. Izutra kad su me našli moja dvojica drugova, bili su uznemireni, pitali su me ko ti je ovo uradio. Rekao sam im da ne znam. Oni su pokušali da mi poprave moje ruke i doveli su me kod Hazreti Omera radijallahu anhu. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, ovo je posao Jevreja. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu ustao i obratio se ljudima i rekao, o ljudi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio uslov što se tiče Jevreja, da ih mi možemo istjerati kad god poželimo. Sada su Jevreji napali Hazreti Abdullaha bin Omera, iščešili su mu laktove
kao što vidite, a prije toga su napali Ensariju i nemam sumnje da ovi ljudi nisu kao Jevreji. I rekao je, mi nemamo druge neprijatelje osim njih i ako iko ima ikakvo bogatstvo u tom mjestu ili imovinu, trebate da to zaštitite jer ja ću ih sada istjeram. Hazreti Omer radijallahu anhu je tada istjerao njih. U hadisu stoji kada je Hazreti Omer radijallahu anhu istjerao Jevreje iz Hajbera, on je također išao tu sa Ensarijama i Muhadžirima. Onda događaj u vezi Hatiba koji je u tajnosti poslao pismo preko neke žene idolopoklonicima iz Mekke. On je tu napisao neke planove poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio obavijest u vezi ovoga od Allaha dželešanuhu i poslanik je tad poslao Hazreti Ali radijallahu anhu da donese to pismo. Oni su tu ženu presreli na putu. Poslije, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao tog Hatiba zašto je to uradio, on je rekao ne iz nevjerovanja. On je jednostavno objasnio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prihvatio njegovo objašnjenje. Kako god Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, o Allahov poslaniče, dozvoli mi da odrubim glavu ovome licemjeru. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, možda ti ne znaš, ali Hatib je učestvovao u bici na Bedru, a Allah dželešanuhu je rekao za te ljude da rade kao šta god, Allah će da oprosti njima. Onda još jedan događaj koji nije direktno povezan sa Hazreti Omerom radijallahu anhu, ali on se spominje. Hazreti Abu Hutada prenosi, u toku bitke na Huneinu vidio sam muslimana koji se borio protiv nevjernika. Onda sam vidio drugog neprijatelja nevjernika koji prilazi s leđa ovom muslimanu da ga ubije. Kad sam to vidio, brzo sam otišao prema toj osobi koji je dolazio ovom muslimanu s leđa. On je okrenuo se prema meni i digao svoju ruku da me udari. Ja sam tad presjekao njegovu ruku. Onda je me uhvatio i nisam mogao ništa da više uradim. Ali me onda konačno popustio i ja sam ga odgurnuo i ubio sam ga. I tada su se muslimani povlačili zato što su gubili i ja sam bio među njima. Onda sam vidio Hazreti Omera bin Hataba sa grupom muslimana i upitao sam ga zašto se povlače. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao tako Allah želi. A onda smo otišli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik je rekao kogod je ubio, ima dokaz da je ubio tu i tu osobu, kao može da zadrži sve njegove tu imovinu. Onda sam ustao i pokušao da dokažem, ali niko mi nije bio tu kao da posvjedoči. I onda sam ja sjeo i onda ja sam ustao ponovo i sve rekao u vezi toga kako sam ubio tu osobu. Jedna osoba koja je sjedila do poslanika sallallahu alejhi ve sellem rekao je ja imam oružje te osobe koju je on ubio, kao dani mu nešto drugo umjesto toga. Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu je rekao to se ne može tako da obična osoba to dobije, a ne Allahov lav koji se bori na Allahovom i poslanikovom putu. Hazreti Abu Hutada dalje govori, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao i dao mi je taj ratni plijen i onda sam to koristio da kupim voćnjak i kaže to je prvi put kako sam prihvatio islam da sam dobio neku imovinu koju sam poslije ratni plijen koji sam poslije pretvorio u imovinu.
Hazreti Ibni Umar radijallahu anhu prenosi, kad smo se vratili sa Huneina, Omer radijallahu anhu je upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pitao ga je već toga da je on, dok još nije bio musliman, kao učinio obećanja da će da uradi itikaf, i kao šta poslanik misli bez toga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao, iako si to taj nijet uradio kao nemusliman, trebaš da ga ispuniš. Onda šta je spomenuto u vezi Hazreti Omera radijallahu anhu i njegovoga učestvovanja u borbi Tabuk. Hazreti Omer radijallahu anhu prenosi u vezi ovoga da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao svoje ashabe za finansijsku pomoć za tu borbu. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže, jednog dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da damo sadaku. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže, ja sam imao neke imovine i pomislio sam, ako je ikada vrijeme došlo da ja kao prebacim Hazreti Ebu Bekra u davanju, to je danas, i kaže dao sam pola tog što sam imao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem me je upitao šta si ostavio za svoju porodicu. Ja sam mu rekao dao sam tačno pola, ostavio sam pola za svoju porodicu. Onda Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je dao svo svoje imovinu što je imao. Omer radijallahu anhu kaže, ja sam samo dao pola, dok je Hazreti Ebu Bekr dao sve što je imao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je upitao šta si ostavio svojoj porodici. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ostavio sam im Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže, tad sam pomislio da nikada neću moći da prestignem Ebu Bekra radijallahu anhu ni u čemu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu također spominje ovo na sljedeći način. Kaže, u vezi jedne bitke, Hazreti Omer radijallahu anhu kaže, pomislio sam, kao da je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao, pomislio sam da Ebu Bekr uvijek me prestigne u svemu, ali danas ću ga ja kao prestignuti. I tako otišao sam kući, uzeo pola svoje imovine i donio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. U to vrijeme bilo je vrlo teško za muslimane, ali Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je donio sve što je imao. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao Hazreti Ebu Bekra, šta si ostavio kući? On je rekao, Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže, kad sam čuo ovo, bilo me je stid. I pomislio sam, iako sam kao dao sve od sebe da prestignem Ebu Bekra, ali on je i dalje bio iznad. Obećani Mesih alejhi selam kaže, to je bilo vrijeme kada su ljudi davali svoje živote kao da su to životinje, a ne kamoli svoju imovinu. I to su radili samo radi svoje vjere. Više puta Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je dao svu svoju imovinu. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ovo se nije desilo samo jednom, već mnogo puta. I do te mjere da igla nije ostala u njegovoj kući. Na sličan način Hazreti Omer radijallahu anhu je radio prema svojim mogućnostima. I također Hazreti Osman radijallahu anhu. I na isti način svi ostali ashabi su se žrtvovali za svoju vjeru. Obećani Mesija alejhi selam kaže, navodeći neke ljude, i kaže, neki ljudi daju bejat i kažu, kao daju zakletvu, ali kada god se je potreba da finansijski se žrtvovaju, oni zatvore svoje džepove. Kad imaju toliko ljubav prema ovom svijetu, da li je moguće za takve ljude da postignu duhovnost? I da li ovakvi ljudi mogu biti
od pomoći poslaniku zaista ne mogu. Allah dželešanuhu kaže da nikada nećete postati pobožni dok god ne budete trošili od onoga što volite najviše. Hazreti Ibn Abbas prenosi u vezi reakcije Hazreti Omera radijallahu anhu kada je saznao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo. Kada se primicalo vrijeme poslanikovoj smrti sallallahu alejhi ve sellem, mnogi su dolazili u njegovu kuću, također Hazreti Omer radijallahu anhu je dolazio i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao dođite i zapišite ono što će vam učvrstiti vašu vjeru, ali tada je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao poslanik je mnogo bolestan i vi imate Kur'an, knjigu koja je dovoljna za nas. Ti koji su bili prisutni nisu se složili i neki su rekli da olovka i papir trebaju da se donesu tako da se zapiše i tako da oni ne odu na stramputicu. Neki drugi su se složili sa Hazreti Omerom radijallahu anhu i rekli su da poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ne trebaju kao da se muči radi njih. Oni su nastavili da se raspravljaju i poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je upitao da odu. Ovaj hadis je iz Sahih Muslima, također u Buhariju nalazimo. Ubejdullah bin Abdullah prenosi od Hazreti Ibn Abasa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da treba nešto da zapiše tako da se nikad ne zaboravi. Tada je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao tim prisutnima da je poslanik mnogo bolestan, a mi imamo Allahovu knjigu. Knjiga koja je dovoljna za njih i da ne trebaju da se daju da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem napreže radi toga. I onda nisu se svi složili, jednostavno postali su glasni. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao da odu. I Hazreti Ibn Abbas je otišao i rekao je da je bio veliki gubitak zato što su jednostavno zaustavili poslanika da ne napiše to. Valiullah Zaid Shah Saib u komentaru ovoga hadisa spominje La tezelu bada, poslije čega nećete otići na stramputicu. Ove riječi iz ovog hadisa jasno govore da i pred smrt poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio vrlo zabrinut za la tezelu lada. To jeste ako zaborave da on napiše nešto za njih. Zilalun može da znači zaboraviti ili otići na stramputicu zbog zaboravljanja. Galabul veđa riječ koju je izgovorio Hazreti Omer radijallahu anhu, to jeste da je bolestan. U vezi smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem Šah Sahib kaže da Hazreti Omer radijallahu anhu da jednostavno Hazreti Omer radijallahu anhu nije ni razmišljao o smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je rekao mi imamo Allahovu knjigu. I to jeste u časnom Kur'anu Allah dželešanu kaže mi nismo ništa izostavili u ovoj knjizi. I dalje također u časnom Kur'anu kaže mi smo objasnili sve. Drugim riječima ova knjiga zaista objašnjava sve i ništa nije bilo izostavljeno. Šah Sahib kaže da također kao što je Omer radijallahu anhu i neki drugi ashabi rekli su da poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ne trebaju davati da se napreže u tim trenucima, dok drugi su rekli da treba ispuniti poslanikovo naređenje i da trebaju da donesu olovku i papir, ali kako god poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao da odu i rekao im je nemojte da podižete glas oko mene. I možemo da vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem i u tim trenucima se tako ponašao i njegova velika poštovanje prema časnom Kur'anu. Kad je čuo Hazreti Omera radijallahu anhu da to govori, jednostavno nije imao potrebu da išta drugo zapisuje. I kao što možemo da vidimo iz Buharija da
poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao živ još nekoliko dana poslije ovoga i na taj isti dan on je dao nekoliko savjeta kako god nije i ponavljao i što god je on želio da bude zapisano tog dana, to je već u Allahovoj knjizi bilo zapisano. Njegova želja je bila da muslimani ostanu uz časni Kur'an i složio se sa Omerom radijallahu anhu. Ovo je stepen poštovanja poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema Kur'anu, gdje takozvani muslimanski učenjaci nemaju nikakvog poštovanja prema Allahovoj knjizi. Šah Saib dalje govori da je to bio poštovanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema Kur'anu i moram uvijek da obratimo pažnju na našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovo poštovanje prema časnom Kur'anu, da sve drugo je bilo nevažno. Urva bin Zubeir prenosi od Hazreti Ajše radijallahu anha kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bio u Suna. Suna je 2 milje udaljena od Medine. Ismail kaže da je on bio u okolini Medine i kad je Hazreti Omer radijallahu anhu dobio ove vijesti, kad je čuo ove vijesti, Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: tako mi Allaha, Allahu poslanik nije preminuo. Hazreti Ajša radijallahu anha kaže da je Hazreti Omer radijallahu anhu često govorio da je Allah dželešanuhu uzdigao poslanika i tada je ubrzo je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu došao, ali Hazreti Omer radijallahu anhu nije bio spreman da prihvati da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo. I on je govorio da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobiti život ponovo. Kada je došao Ebu Bekr radijallahu anhu, sklonio je platno s poslanikovog lica, poljubio ga je u lice, rekao je: neka su moj otac i majka žrtvovani za tebe, ti si čist u ovom životu i kada te je smrt uzela, kunem se onim u čijoj ruci je moj život. Allah nikada neće da dozvoli da 2 smrti se tebi dese. Kad je to rekao, izašao je gdje su ljudi. Onda je rekao: sačekaj malo ti koji se zaklinješ u Allahovo ime. To jest obratio se Hazreti Omeru radijallahu anhu i rekao je. Kada je Hazreti Ebu Bekr počeo da priča, Hazreti Omer radijallahu anhu je sjeo. Prvo je veličao uzvišenog Allaha i onda je rekao je: kogod obožava Muhameda treba da zna da je zaista preminuo. Ako god obožava Allaha, on je živ i nikada ne može umrijeti. Onda je Hazreti Ebu Bekr proučio sljedeći ajet: zaista ti ćeš umrijeti i zaista i oni će umrijeti. Onda je proučio i sljedeći ajet: a Muhammed je samo poslanik, zaista prije njega su prošli poslanici. Ako on onda umre ili bude ubijen, zar ćete se vi okrenuti na svojim petama? A onaj ko se okrene na svojim petama neće nikakve štete učiniti Allahu, a Allah će sigurno nagraditi zahvalne. Suleman prenosi kada su ljudi ovo čuli, počeli su da plaču, da se kao guše u svom plaču. Hazreti Ibn Abbas radijallahu anhu prenosi: tako mi Allaha, kad je Hazreti Ebu Bekr proučio ovaj ajet, ljudi su izgledali kao da nisu ni znali da postoji ovaj ajet. I izgledalo je kao da su svi naučili ovaj ajet od njega. Poslije toga gdje bi god išao, čuo bi ovaj ajet da se uči. Zuhri kaže da Sejd bin Musejd mi je rekao da je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao: tako mi Allaha, kad sam čuo Ebu Bekra radijallahu anhu da uči ovaj ajet, toliko sam postao
nervozan da su mi noge izdale, nisu me mogle držati i pao sam na zemlju. I kada sam čuo ovaj ajet, znao sam da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo. Obećani Mesija alejhi selam je naveo hadis na arapskom jeziku. Halifetul Mesih kaže, sad ću samo pročitati prijevod, ali kad se tekst hudbe objavi i hadis na arapskom se može uključiti. Obećani Mesija alejhi selam kaže da Ibni Abbas prenosi da na dan kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, Ebu Bekr radijallahu anhu je izašao napolje. Hazreti Omer je nekome govorio da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije preminuo i da je živ. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, o Omere, sjedni. Ali Omer nije sjeo. Onda su se ljudi okrenuli prema Ebu Bekru radijallahu anhu i otišli od Omera. Hazreti Ebu Bekr je prvo veličao Allaha dželešanuhu i onda je rekao, kogod obožava Muhameda sallallahu alejhi ve sellem treba da zna da je zaista Muhammed sallallahu alejhi ve sellem preminuo. A kogod obožava Allaha, neka zna da je on vječno živ. Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže, a Muhammed je poslanik i svi poslanici prije njega su prošli, to jeste preminuli. I naveo je da šakirin, u stvari obećani Mesija je učio ove ajete do šakirin. Obećani Mesija također kaže da Kastalani, to jeste komentator Buharija, kaže da Hazreti Omer radijallahu anhu je govorio ljudima, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije preminuo i da nije mogao da umre dok ne poubija licemjere. Obećani Mesija dalje govori, Omer bin Hatab radijallahu anhu je govorio, kogod kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro, da ga on ubije svojim mačem. Govorio je, činjenica je da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzdignut na nebo kao Isa, sin Merjemin. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, kogod obožava Muhameda, Muhammed je preminuo, a kogod obožava Muhammedovog Boga, on je vječno živ. Što je značilo da svi poslanici moraju da preminu i odu s ovog svijeta. Poslije je Hazreti Ebu Bekr proučio sljedeći ajet, to je ajet koji je već naveden, a Muhammed je samo poslanik i svi poslanici prije njega su prošli. Kad su ljudi čuli ovaj ajet koji je proučio Ebu Bekr, odbacili su ovu prethodnu ideju. Obećani Mesija alejhi selam govori, razmislite da Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu nije vjerovao da su svi poslanici preminuli. Zašto onda svi ashabi? Obećani Mesija odgovara ovom komentatoru hadisa koji je naveo da stotinama hiljada ashaba kao prema njemu su prihvatili ovo kao argument koji je Ebu Bekr radijallahu anhu naveo i zašto bi oni to prihvatili ako nije kompletan. Zašto nisu pitali Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i rekli ovaj dokaz je nedovoljan? I zašto oni nisu rekli da on nije naveo dovoljno dokaza iz časnog Kur'ana? Kao mogli bi reći da poslanik Isa je uzdignut na nebo u fizičkom stanju. Mogli su reći za ovaj ajet i uzdignuo sam te sebi. Zašto on nije? Ili zašto oni nisu to mogli dati u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Da postave to pitanje, ili zašto Allah nije uzdigao poslanika sallallahu alejhi ve sellem na isti način? Obećani Mesija alejhi selam kaže, ali ashabi kad su čuli ovaj ajet, odmah su nastupili i napustili su prvobitno mišljenje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i dalje živ. I njihova su srca jedino tada bila oblivena tugom. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao, kad sam čuo ovaj ajet, moje stanje je bilo tako da nisam mogao
pomjeriti nijedan mišić u tijelu i pao sam na zemlju. Hvala uzvišenom Allahu za ove ashabe koji su pratili Kur'an slovo za slovo i kad su razumjeli ovaj ajet i osim što su plakali, ništa drugo nisu uradili. Dalje obećani Mesija alejhi selam navodi da riječ Hazreti Omera da kogod kaže da je poslanik preminuo da će on da ga ubije. Možemo da vidimo da je Hazreti Omer pogrešno shvatio život časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem neće umrijeti, i tvrdio je da bilo ko ako kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro, da je ta osoba jednostavno nevjernik ili odmetnik iz vjere. Obećani Mesija alejhi selam kaže: neka Allah dželešanuhu podari bezbroj blagoslova na Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, koji je na tako brz način uspio da promijeni mišljenje ljudi i tad navodeći ajet iz časnog Kur'ana. Ovo ponašanje ashaba je istrijebilo mnoga mišljenja koja su se uvukla u islamsku praksu ili vjerovanje u doba tame. Također Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu se pobrinuo za mnoge lažove koji su počeli da tvrde da su oni poslanici. Obećani Mesija alejhi selam kaže: Allahu moj podari bezbroj blagoslova na njega. I onda ako halat, riječ je značila da je fizički dizanje na nebo, Hazreti Omer radijallahu anhu bi kao on bi bio u pravu, i umjesto da ovaj ajet dokaže da je on u pravu, dokazao je da nije. Kako god, sljedeći dio ajeta nam objašnjava da Halifetul Mesih objašnjava, obećan Mesija je naveo ajet da jednostavno svi poslanici moraju da odu sa ovog svijeta i da ljudi koji tumače na drugačiji način jednostavno ne boje se sudnjeg dana i da jednostavno Allah će ih kazniti za takvo tumačenje. Ali do tog dana, do poslanikove smrti, Hazreti Omer radijallahu anhu je bio jednostavno nije znao za ovaj ajet. I još neki ashabi su također bili istog mišljenja kao on. I to je bila jednostavno ljudska greška. Od njih neki su vjerovali da neki poslanici su živi, da će se vratiti ponovo na ovaj svijet. Onda ako je to ispravno, zašto onda naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio uključen u te poslanike? I učeći ovaj čitav ajet, Hazreti Ebu Bekr se potrudio da svi razume da halet ima dva aspekta, riječ na arapskom to jeste ili prirodnom smrću ili da budete ubijeni. I tada kad je on proučio taj ajet, jednostavno i ovi koji su bili drugog mišljenja, svi ashabi su prihvatili ovaj ajet. Da su svi prijašnji poslanici preminuli i riječi imate kutuba je to dokazalo i svi su znači jednostavno ostavili to mišljenje ranije, koje su imali ranije. I sva hvala pripada Allahu za ovo. Obećani Mesija alejhi selam je na mnogo mjesta spomenuo ovaj događaj, a razlog Halifetul Mesih kaže zašto ja ponavljam ovaj isti događaj jeste da oni koji vjeruju da je Hazreti Isa živ na nebu jednostavno shvate da nije. Jer nijedno ljudsko biće nikada nije otišlo na nebo u svojoj fizičkoj formi. Niti će ikada to moći. I ovaj argument nam dokazuje da je Hazreti Isa alejhi selam preminuo. Hazreti Ibn Abbas radijallahu anhu prenosi: jednom sam hodao sa Hazreti Omerom radijallahu anhu, on je trebao da obavi neki svoj posao, samo smo bili nas dvojica i tada je nosio
kao bič u svojoj ruci i nešto bi govorio sebi i onda bi se udario po nogama. Onda se okrenuo prema meni i rekao: o Ibn Abbas, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, da li ti znaš zašto sam ja rekao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije preminuo i da kogod kaže da jeste, da ću ga ja ubiti sa svojim mačem. Hazreti Ibn Abbas prenosi: o vođo vjernika, ja ne znam zašto si ti to rekao, to ti jedino znaš. Onda Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: tako mi Boga, razlog zašto sam ja to rekao, ja sam učio sljedeći ajet. Prijevod ajeta: mi smo vas ovako odredili umetom sredine da budete čuvari nad ljudima, a da poslanik bude čuvar nad vama. I Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: tako mi Boga, ja sam mislio da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostati živ nad svojim umetom i da on bude čuvar njihovih djela. I zbog toga sam ja rekao to tog dana. U vezi hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu, hadis u Buhariju kojeg sam već spominjao ranije, ali danas ću također ga spomenuti. Ensarije su došle u kuću Benu Saida i okupili se oko Hazreti Saad bin Ubada i govorili su da jedan vođa treba biti Ensarija, jedan od muhadžira. Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Omer, Hazreti Ebu Ubejda bin Džerah i oni su otišli kod njih. Hazreti Omer radijallahu anhu je nešto htio da kaže, ali mu je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao da ne govori. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: ja sam taj dan pripremio kao govor kojim sam bio vrlo zadovoljan i osjećao sam kao da Ebu Bekr radijallahu anhu neće moći tako nešto da kaže ili kao ne bi mogao na taj način na koji bi on to rekao da se izrazi. Ali Hazreti Ebu Bekr je govorio na takav način da niko nije mogao da govori. Rekao je: mi smo emiri, a vi ste veziri. To jest oni su muhadžiri su vođe, a ensarije veziri. I onda jedan od ensarija rekao: ne, mi nećemo nikada dozvoliti da se ovo desi. Treba da ima vođa od vas i jedan od nas. Hazreti Ebu Bekr je rekao: ne, mi smo emiri, vi ste veziri. Jer Kurešije su uvijek imali najveći status u Arabiji, taj liderski, i uvijek je tako bilo i vi morate uzeti zakletvu ili od Omera ili Ebu Ubejda. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: ne, mi ćemo samo uzeti da ćemo tebi bejat, to jest zakletvu, govoreći Ebu Bekru radijallahu anhu, jer ti si naš vođa, ti si najbolji među nama i najvoljeniji od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu uzeo njegovu ruku i dao mu zakletvu. I onda svi ostali su dali bejat u ruci Ebu Bekra. I onda je Hazreti Omer radijallahu anhu uzeo ruku od Ebu Bekra radijallahu anhu i rekao: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da ti predvodiš namaze i ti si Allahov halifa i mi ćemo dati bejat u tvojoj ruci i od svih nas ti si bio najvoljenija, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tebe najviše volio. U Sirat Ibn Hišam u vezi problema koji su ovi lažni, kao što se naziva poslanicima, ali to su bili lažni poslanici, što su prouzrokovali. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, vrlo brzo su se problemi uzdigli. On kaže da je naišao na hadis koji prenosi Hazreti Ajša radijallahu anha. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, neki Arapi su se odmetnuli od vjere i Jevreji i kršćani su počeli da stvaraju pobune i licemjerstvo je bilo svugdje. Hazreti Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi: poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Ebu Bekr je postao halifa
i neki Arapi su počeli da odbacuju religiju islam. I Hazreti Omer radijallahu anhu je pitao Ebu Bekra radijallahu anhu kako ćeš da se boriš protiv ovih ljudi. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao meni je naređeno da se borim protiv ovakvih. Dok ne kažu da nema drugog Boga osim Allaha. A drugim riječima, oni ne mogu se boriti protiv onih koji kažu kelimu. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kogod prouči kelimu da njegov život i imovina će biti zaštićena. Jedino ako postoji neki razlog prema zakonu koji ih ne zaštićuje. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao tako mi Allaha kogod ima znanje između namaza i zekijata, a ne daje zekijat, ja ću da se borim protiv njih. Jer zekijat je farz. I tako mi Boga ako odbiju i da mi daju konopac kojim su vezali noge svojih životinja, a davali su to u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, borit ću se i protiv tih. I tako mi Boga, Hazreti Omer kaže, vidio sam da mu je Allah dao tu snagu i tu hrabrost da se bori i to je bila istina. Hazreti Usama bin Zaid armija kada je otišla, Hazreti Ebu Bekr je pozvao Usamu i dao mu je upute. Hazreti Usama je jahao na svojoj životinji, a Ebu Bekr je hodao pored njega. Hazreti Usama je rekao Ebu Bekru da i on se popne da jašu, ali ili će i on da siđe sa svog konja. I Hazreti Ebu Bekr je rekao tako mi Boga ja neću jahati, šta je kao jer moje noge ne mogu da budu u prašini. A dobro znate da svaki korak prema ratnom polju je jednak 700 dobrih djela. A stepen te osobe je uzdignut 700 puta. A 700 grijeha njegovih je oprošteno. I kada mu je dao te upute, Hazreti Ebu Bekr je rekao ako se ti slažeš, pomozi mi sa Hazreti Omerom, to jeste tražio je da Hazreti Omer radijallahu anhu ostane sa Ebu Bekrom. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio uključio Hazreti Omera da ide s tom armijom. Hazreti Usama je prihvatio tu od Ebu Bekra i rekao da Omer ostane uz njega. U toku bitke Jemama 70 hafiza je ubijeno. U vezi ovoga Hazreti Zaid bin Sabit Ensarija prenosi kada su ovi hafizi bili ubijeni, Hazreti Ebu Bekr me je pozvao. Tada je Hazreti Omer radijallahu anhu bio prisutan sa Ebu Bekrom i rekao je Omer me je informisao da mnogi ljudi su ubijeni u bitci Jemama i vrlo je zabrinut da ovi učači Kur'ana još njih da budu ubijeni i na ovaj način veliki dio časnog Kur'ana će da bude izgubljen i onda jedino ako mi prikupimo sve dijelove Kur'ana u jednu knjigu. I to Ebu Bekr kaže to je predložio Omer radijallahu anhu, ali ja sam mu rekao kako da ja to uradim kad časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije to uradio. Kako god Hazreti Omer je rekao da je to vrlo časno djelo i ovo mi je Omer radijallahu anhu često ponavljao dok Allah nije stavio zadovoljstvo u moje srce sa ovim djelom. I sada mislim da ovaj Omerov prijedlog je vrlo dobar i najbolji prijedlog. Tada je u to vrijeme Hazreti Omer radijallahu anhu sjedio pored njega i nije ništa govorio. Hazreti Ebu Bekr je tada rekao Hazreti Zaid bin Sabitu, ti si vrlo mlad i kao mudar čovjek i ne nalazimo nikakve nedostatke u tebi. Ti si pisao objave kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih dobivao. I onda gdje god nađeš dijelove časnog Kur'ana zapisane, trebaš da ih sakupiš na jedno mjesto.
Hazreti Zaid je rekao, tako mi Boga da mi je rekao da prenesem planinu s jedne na drugu stranu, izgledalo bi mi lakši posao nego ovo što mi je zadao. Onda sam im rekao kako vas dvojica to možete da uradite nešto što poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije uradio. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, tako mi Allaha, ovo je vrlo časno i dobro djelo. Hazreti Sejd bin Sabit je rekao, ja sam pitao ovo pitanje, ponavljao ga, dok uzvišeni Allah nije dao smiraj moje srce i zadovoljstvo da ispunim ovo djelo. Na isti način kao što je dao smiraj srcima od Hazreti Ebu Bekra i Omera. Onda sam ustao i otišao sam da tražim razne te zapisane dijelove časnog Kur'ana i počeo sam da ih sakupljam. Bile su zapisane na koži od životinja. Dva ajeta od sure Toba sam našao kod jednog ensarije. Niko drugi nije imao ove ajete i to su ajeti. Prijevod glasi: uistinu vam je došao poslanik od vas. Njega žalosti to da ćete upasti u nevolju. On žudi za vama tražeći dobrotu i vjernicima je samilostan, milostiv. Halifetul Mesih kaže u ovom hadisu je samo ovaj ajet zabilježen. Hadis spominje da imaju dva ajeta. Vjerovatno sljedeći ajet je bio taj koji je spomenut. I onda je zabilježeno također, zapisano je da ovi sve dijelovi Kur'ana su ostali sa Ebu Bekrom radijallahu anhu do njegove smrti. Onda sa Hazreti Omerom do njegove smrti, pa onda kod Hafse binti Umar i onda su dati Hazreti Osmanu, kao što sam to spomenuo prije. I ako Bog da, nastavit ću da govorim na ovu temu u budućnosti. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.